Na otkrivenom spomen obilježju poginulim mještanima Majevičkog sela Lukavica upisana su imena 118 boraca iz perioda Drugog svjetskog rata i 8 boraca i dvoje civila koji su život dali za slobodu u posljednjem obrambeno-otadžbinskom ratu. Moj otac Žarko Jovanović poginuo na samom kraju rata 19. novembra 1995. i sahranjene kad je potpisan Dayton 21. novembra na Aranđelov dan. Nismo ga mogli sahraniti u ovom selu Lukavica, sahranjene u susjednom selu Piperi na Popovu grobu. Osim stradalih braneći u proteklom otadžbinskom ratu, osim stradalih Lukavčana, braneći ovo selo stradalo je i 43 borca iz drugih područja, a preko 70 je teže i lakše ranjeno. Nakon ratnih sukoba Lukavica je podijeljena etnitetskom linijom između dvije opštine Lopare i Čelić. S obzirom da u ovom selu živi stotinjak mještana, život je jako težak i mahom su prinuđeni na pomoć svojih srodnika iz dijaspore. Nadam se da ćemo uspjeti svi zajedno da podržimo Lukavicu i opština Lopare, ali i naši ljudi širom svijeta, Lukavčani koji su odavde, koji su i svojim dijelom to i dokazali, evo i izgradnjom ovog spomenika i crkve ovdje u selu i učestvovanje u izgradnji seoske infrastrukture. Podizanje spomenika palim borcima finansirali su mještani Lukavice koji danas žive i rade u Švajcarskoj, a podržala je opštinska boračka organizacija Lopare.